Nas građane Mrkovića zanima ovaj put. Neka ga uradi koja god politička opcija, neka poentira na tome, nama je bitan put, jer ovaj put je život. Zbog ovog puta mi imamo još jedne Mrkoviće u Chicagu i New Yorku. Po i taj put nisu ovdje našli, nego negdje drugo. Ovako mještanin Alen Pelinković opisuje višegodišnje čekanje na rekonstrukciju puta u Mrkojevićima. Ni četiri prošlogodišnja protesta mještana na kojima je traženo malo volje ministra kapitalnih investicija Ervina Ibrahimovića nisu urodili plodom. Proteste su podržali i nacionalni savjeti muslimana i Albanaca. Dakle, tom istom trasom danas ide, izlazi iz naše zemlje i ulazi u našu zemlju. Sad možete vjerovati kakav je osjećaj stranaca koji tuda prolaze, koji kreću prema Albaniji, Bugarskoj, Makedoniji, Grčkoj i tako Kosovu i tako dalje, kada je njihov prvi susret sa Crnom Gorom put kroz Mrkojeviće. Ovaj put koji prolazi kroz Mrkojeviće nalazi se na granici Ulcinja i Bara. Dugačak je 14 kilometara i u pitanju je regionalni put koji vodi do Albanije. Ovuda godišnje prođe oko 500.000 vozila i oko 2 miliona putnika, a zbog toga što je neuslovan česte su i saobraćajne nesreće. Put je sagrađen 1906. godine. Jednom je obnovljen u bivšoj Jugoslaviji, otkada je nebrojeno puta krpljen. Iako je budžetom za prošlu godinu novac bio opredijeljen, Ministarstvo kapitalnih investicija odlučilo je da ga preusmjeri na sjever Crne Gore, kažu mještani. Nažalost, ta sredstva nisu realizovana. Prenamijenjena su za drugi projekat. Vjerovatno će i ove godine tako da bude. A zašto su prenamijenjena? Zato što nisu stečeni pravno-administrativni uslovi da se raspiše tender. A nije raspisan tender zato što neko ne radi svoj posao ili ima neku drugu namjeru. Upitali smo nadležne zašto se ignorišu zahtjevi mještana te zašto je jedna tako važna saobraćajnica zanemarena. Iz uprave za saobraćaj su kazali da ništa ne zavisi od njih. Obavještavamo vas da preduslov za sprovođenje tenderske procedure za izvođenje radova kao i samo izvođenje radova na rekonstrukciji puta Kamenički most Krute jesu riješeni imovinski pravni odnosi koji su u nadležnosti opština Bar i Ulcinj. Nakon riješenih imovinsko-pravnih odnosa, Uprava za saobraćaj će raspisati otvoreni postupak za izbor najpovoljnijeg ponuđača za izvođenje radova. Da je u toku rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, potvrdili su nam u opštini Bar, koja je, kako kaže njen potpredsjednik, uradila sve što je bilo potrebno. U toku su usmene rasprave sa vlasnicima nepokretnosti ili su već negdje završene u jednom dijelu katastarskih opština koje su obuhvaćene odlukom. Ako bude postojalo dobre volje, s obzirom da su sredstva za eksproprijaciju predviđena i deponovana, da je utvrđen javni interes, da postoje sredstva u budžetu, sada je sve na nadležnim državnim organima da ubrzaju ove postupke i da raspišu izvođački tender. Ako bude bilo dobro volje, ovaj se posao može uraditi u narednih par mjeseci i ovaj izvođački tender raspisati do kraja godine. Rašketić podsjeća da se rekonstrukcija puta mogla raditi paralelno sa eksproprijacijom, kao što je to bio slučaj sa izgradnjom nekih ranijih saobraćajnica. Za obnovu puta u Mrkojevićima opredijeljeno je inače 5 miliona eura.